Statistika koja se odnosi na spoljnotrgovinsku razmenu Srbije uglavnom se broji u minusima. Pad izvoza posljedice i velikog smanjenja cena primarnih proizvoda na svetskom tržištu, koji ima veliko učešće u strukturi našeg izvoza. Glavni uzrok smanjenja uvoza je pad industrijske proizvodnje i domaće potrošnje u Srbiji. Srbija još uvek ima država sa kojima beleži suficit u razmeni, odnosno uspeva da tim zemljama više proda nego što od njih kupi. Već dugo se, zahvaljujući pre svega razvijenoj regionalnoj saradnji na listi država gde više prodajemo, nalaze Crna Gora, Bosna i Hercegovina i Makedonija. Ovom spisku pridodat je i Irak, kome prodajemo trenutno naš izvozni proizvod broj 1, vojnu odeću. U uvozu glavni partneri su Ruska Federacija, 840 miliona dolara, Nemačka 710 miliona dolara i Italija 575 miliona dolara. To su glavni spoljnotrgovinski partneri naše zemlje. Mi imamo suficit sa bivšim republikama, Bosnom, Crnogorom i Makedonijom. Od ostalih zemalja jedino imamo suficit sa Irakom. Najveći deficit je naravno sa Ruskom Federacijom zbog uvoza energenata. I to je slika spoljnotrgovinskog poslovanja Srbije. Mala i srednja preduzeća u Srbiji stvaraju oko 60% radnih mesta i 57% dodatne vrednosti. Vlada Srbije prepoznaje mala i srednja preduzeća kao jedan od stubova razvoja privrede, tako da ima najava i za dalju finansijsku podršku ovom sektoru. Ono što je nepovoljno je da pojedine velike banke ne sprovode mere vlade jednako prema malim i velikim preduzećima i prednost daju velikim firmama, posebno kada reč o odobravanju kredita za likvidnost. Za banku administrativna procedura za odobravanje kredita jednaka je bez obzira da li je klijent malo, srednje ili veliko preduzeće, a veći deo banaka pretežno servisira veće kompanije, što otežava malim firmama da dođu do kredita iz vladinog programa. Strukturu naše privrede čini 99,8% malih i srednjih preduzeća. Imamo oko 100.000 pravnih lica i oko 220.000 preduzetnika koji posluju u Srbiji. Od toga, ono što je posebna karakteristika, da su 98,5% u stvari mikroprivredni subjekti. Znači, taka privredna struktura koju imamo, koja je usitnjena, rascepkana, nepovezana, neinformisana, ne može da bude ozbiljan takmac, ozbiljan igrač u spoljnotrgovinskom poslovanju. Znači, fragmentarna i neorganizovana privreda ne može biti činilac internacionalizacije poslovanja i poboljšanja našeg spoljnotrgovinskog bilansa. Država čini sve sa svoje strane da olakša kreditiranje malih preduzeća unapređenjem regulative, smanjenjem referentne kamatne stope i kamatne stope na kredite sa deviznom klauzulom.